Liberalna partija odredit će se o pitanju povjerenja vladi shodno aktualnim dešavanjima do 25. januara, poštujući važeći koalicijani sporazum. Iz te partije su koalicijanim partnerima preporučili da poštuju važeći koalicijani sporazum i da se, kako su kazali, izdignu iznad ličnih i uskopartijskih interesa i okrenu se prioritetnim državnim interesima. Predsjedništvo smatra da se, kako je 2016. izborna godina, moraju stvoriti svi potrebni uslovi za sprovođenje izbora po novom izbornom zakonodavstvu.